Proni omladinski klubovi imaju za cilj ponuditi sistemsko rješenje za mlade, njihov razvoj i uključivanje u društveni život. Otvaranje ovog kluba u našem gradu planirano je u septembru u prostorijama Omladinskog savjeta Prijedor, rekao je generalni menadžer Proni centra za omladinski razvoj iz Brškog, Jasmin Ješarević. Ta obuka za omladinske radnike, mi to zovemo Proni akademija omladinskog rada, ona rezultira sa mladim ljudima koji stvarno nešto žele, neku promjenu u svojoj zajednici. I onda smo na to nadovezali u stvari i tu ideju oko omladinskog kluba gdje ti omladinski radnici mogu da sprovode svoje aktivnosti. Jedan od polaznika Proni akademije omladinskog rada iz Prijedora je Srđan Šobot, koji je i predsjednik omladinskog savjeta Prijedor. Otvaramo nešto novo u Prijedoru. Cilj nam je da što više mladih ljudi prođe obuku koju ćemo ja i kolega Marko Bašić jednostavno koju smo prošli tu obuku da predstavimo mladim ljudima. Nadam se da ćemo pomoći mladim ljudima u realizaciji novih projekata. Gradonačelnik Milenko Đaković rekao je da ovaj memorandum o saradnji znači i dogradnja omladinske politike u ovom gradu. Njihova interakcija će biti osmišljavanje svih projekata dalje za mlade ljude, za organizaciju života mladih u gradu Prijedoru, kao i pomoći u pisanju projekata za obezbjeđivanje donatorskih i drugih sredstava za kvalitetan život i razvoj mladih grada Prijedora. Ja omladincima grada Prijedora u saradnji sa Proni centrom želim sretan dalji rad i napredak. Za opremanje Proni omladinskog kluba biće izdvojeno do 10.000 konvertibilnih maraka.